Pozdrav svima, ja sam Jelena Lopatić, glumica hrvatske drame HNK Ivana Plemenitog Zajca i cijepila sam se protiv COVID-19 jer smatram da je to trenutno najučinkovitije sredstvo u borbi protiv širenja ovog virusa. I eto, time što sam se cijepila, vas mogu slobodno pozvati da dođete 20. srpnja na Kastav, na Crekvinu, pogledati predstavu Čelične magnolije. Dođite i mislite na druge.